Predsjednik opštine Lučani Milivoje Dolović ugostio je učenice srednje škole Dragačeva koje su postigle uspeh na međunarodnom takmičenju u preduzetništvu drugo mesto između 10 timova iz Evrope, isto toliko iz Azije. Tema takmičenja je bila da se osmisli, razvije biznis ideja vezana za proizvod iz oblasti sobstvene nege koji će biti aktualan na tržištu 2050. godine i naše devojke su osmislile da će to biti biorazgradiva kontaktna sočiva koja će imati premaz koji će ujedno štititi i od plave svetlosti koje emituju elektronski uređaj. Ovakav tip takmičenja istakao je sposobnost i snalažljivost u trenutku bez prethodnih priprema. Meni je bilo veoma zanimljivo baš iz tog razloga, a je zato što je ovo drugo takmičenje na ovog tipa na kome sam ja učestvovala i dosta sam naučila od svojih drugarica koje su i ranije učestvovale i od devojaka iz Palestine sa kojima smo sarađivale. Pa komunicirali smo na engleskom jeziku, to jeste bio onako malo problem, ali takođe, kako da kažem, neka čar tog takmičenja zato što je stvarno nešto novo i dobra prilika da utvrdimo i svoje znanje engleskog jezika i uopšte da unapredimo svoje komunikacione veštine. Tako da mogu da kažem da smo se tu dobro snašle i fino smo sarađivale. Zapravo, sa takmičenjem smo poneli količinu znanja koja je ogromna. Naučili smo kako da se snađemo u trenutku, kako da pokušamo da realizujemo svoju ideju za jako kratak vremenski period. Osim toga, uspjeli smo na jedan jako dobar način da uspostavimo komunikaciju sa osobama koje su sa mnogo aspekata različite od nas i sa kulturološkog, ali i sa brojnih drugih aspekata. Osim toga, mi smo učenice gimnazije i samim tim pokazale smo da zapravo ne postoji neka potreba da posjedujemo veliku količinu znanja iz oblasti ekonomije da bismo uspjele u ovom. A između ostalog, s obzirom na to da se nismo susretali sa ovakvim vrstama takmičenja, neki od nas su se pronašli upravo u ekonomiji i to im je dodatno doprinelo za kasnije opredeljenje. Nakon uručenih prigodnih poklona, rukovodstvo opštine poželjelo je učenicama da budu uspešne u daljem školovanju kao i da svojim stečenim znanjem doprinosu razvoju svoje opštine.